Poštovani gledatelji, dobar vam dan u vijestima TV1. Vladajuća garnitura u Republici Srpskoj na čelu sa SNSD-om dobila je ozbiljan udarac pred izbore u oktobru. 11 opozicionih stranaka, predvođenih SDS-om, PDP-om i NDP-om, stavile su svoj potpis na projekt nazvan Savez za promjene. Cilj je jedan i jasan, srušiti režim Milorada Dodika. Osnovni ciljevi potpisane deklaracije su članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji, razvoj i napredak Republike Srpske kao entiteta unutar Bosne i Hercegovine, te jačanje odnosa sa Srbijom. Nastupajući kao jedinstven blok na oktobarskim izborima, Savez za promjene ponudit će zajedničke kandidate za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i entitetskog predsjednika. Potpisnici su se obavezali, ukoliko na jesen preuzmu vlast, na suštinske reforme te ekonomski i socijalni rast. Svjestan sam da će ovaj današnji čin imati efekte tek u oktobru mjesecu i svjestan sam i ubježen da će ovaj Savez za promjene svakim danom dobijati sve širu podršku, ne samo organizacija, nego i pojedinaca koji smatraju da ovako stanje u Republici Srpskoj hitno treba mijenjati. Više od 70% građana je nezadovoljno, kategoričan je prvi čovjek SDS-a, stoga poziva na priključenje Savezu, dodaje da već postoje reakcije vlasti. Danas se i ovih dana vrše razni razgovori, prijetnje, ucjene pojedincima, obećanjima da se ne bi priključili danas, ali ovo je nezaustavljiv proces. Navedeno je i da se detaljniji ekonomski program može očekivati u narednim sedmicama. Vjerujem da će Savez za promjene, da će to biti osnov jedne potpuno drugačije promjene, jedne izuzetne pozitivne promjene u Republici. Borba protiv kriminala i korupcije jedna je od osnovnih zadaća, ističe Ivanić, napominjući da vlast predvođena SNSD-om i Miloradom Dodikom gotovo 9 godina na tom polju nije uradila ništa. I ne mogu raditi jer najveći dio afera je vezan za njihove ljude, za kumove, prijatelje, rodbinu, ljudi koji su sada na vlasti, oni nikad ništa u toj oblasti neće uraditi. Vlast u Republici Srpskoj je dobila ozbiljnu alternativu i mogu da kažem da je ovo početak kraja režimske vlasti. Dolaskom na vlast, potpisnici Saveza obavezali su se i na procesuiranje kriminala i korupcije, te objavljivanje afera, tajnih ugovora i njihovih aktera, koji su Republiku Srpsku koštali više milijardi maraka. Imena kandidata za predsjednika Republike Srpske, te člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, bit će poznata krajem maja. Špekulira se da će Mladen Ivanić pokušati sjesti u stolicu zajedničkog šefa države, a da će Miloradu Dodiku na Megdan Mladen Bosić. Novi premijer Republike Srpske mogao bi biti Dragan Čavić, a ministar unutrašnjih poslova Zdravko Krsmanović. Sa druge strane, predsjednik SNSD-a Milorad Dodik opozicioni Savez za promjene nazvao je Savezom za sahrane. Naime, Dodik je mišljenja da ako bi taj opozicioni blok došao na vlast, sahranio bi Republiku Srpsku. U pomenutom bloku su, kako kaže, sve stari likovi, reciklirana masa sa starim idejama i željom za osvetama i ne vjeruje u njihov potencijal. Ovo okupljanje govori samo o nemoći, a ne moći opozicije, navodi Dodik. O potezu opozicionih političkih partija da se udruže u Savez za promjene govorimo i u našem večerašnjem dnevniku u 19 sati. Gost dnevnika je predsjednik NDP-a Dragan Čavić. Otkriven je spomenik papi Ivanu Pavlu II. Ispred katedrale u Sarajevu, spomenik poziva na mir i poštivanje religijske raznolikosti Bosne i Hercegovine, poručili su vjerski službenici. A Ivan Pavle II. Bio je veliki čovjek i građani ga pamte isključivo po dobru, istakao je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Nekoliko stotina vjernika okupili su se u Sarajevu kako bi pratili dugo očekivano svečano otkrivanje spomenika papi Ivanu Pavlu II. Dogodilo se nešto lijepo u Sarajevu. Jedna pozitivna energija. Prvo ljudi su bili zajedno, sunce nas je obasjalo, trg pred katedralom pun ljudi. A papin kip kao da govori ova zemlja treba mira i zato kao da kaže gradimo zajedno mir. Iz Islamske zajednice Bosne i Hercegovine poručili su kako izuzetno poštuju Ivana Pavla II. Zato što je bio prvi papa koji je otvorio razgovore između kršćanstva i islama. Taj dijalog se i tekako danas osjeća u svijetu i on će sve više i više imati podršku.
To je prvi papa koji je ušao u džamiju i koji se izuo prilikom ulaska u Damasku džamiju. U svom obraćanju Ivan Pavle je uvijek pozivao na mir. Osim toga, nikada nije propustio priliku da pozove na okončanje rata u Bosni i Hercegovini, poručio je okupljenim vjernicima predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. Učinio je strašno puno od humanitarne pomoći, od dizanja glasa za nas. 263 puta je govorio o Bosni i Hercegovini kao ni jednoj zemlji i nitko u povijesti sad nije toliko govorio o jednoj zemlji koja je vrlo mala i ne znači ništa u svjetskim razmjerama. Papa, ja sam ga upoznao 2-3 puta, sam bio sa njim, ali to nije važno, ne? Mada kad si sa njim, ne nađeš reći šta bi rekao. Takva velika ličnost je bio, jeli? Ali mislim da za ovaj grad ima specijalan značaj. Različitost i raznovrsnost religija u Bosni i Hercegovini treba graditi i to saradnjom, međusobnim poštovanjem i jednakošću, istakao je Vinko Puljić. Kreditni stand-by aranžman Bosne i Hercegovine sa MMF-om ponovo je zapao u teškoće. Razlog je neusvajanje izmjena i dopuna zakona o akcizama koje se odnose na harmonizaciju stope akciza na različite duhanske proizvode. Federalni ministar financija Ante Krajina najavio je zbog toga mogućnost kašnjenja plaća budžetskim korisnicima u federaciji. No, dobra vijest za penzionere, u isplati penzija neće biti problema jer su one, prema riječima Krajine, prioritet za vladu koja sredstva za penziju uplaćuje ranije nego za plaće. Pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine koji su u oktobru prošle godine krenuli u mirovnu misiju ISAF u Afganistan, danas su se vratili u našu zemlju. Iza njih je period u kojem su obezbjeđivali kamp međunarodnih snaga u provinciji Helmand. Misiju u Afganistanu obavili su bez greške, a porodice su ih sa suzama dočekale u vojnoj bazi Dubrave kod Tuzle. Stvorili su svoja lična iskustva, svoja lična prijateljstva, a sigurno da su svoje vojničke vještine, znanja dosta unaprijedili jer su imali prilike da zajedno sa drugim pripadnicima međunarodnih snaga sigurno razmjenjuju ono što su naučili tokom boravka u misiji. Sve zadatke izvršavale smo ravnopravno sa svojim ostalim kolegama. Nije bilo nikakvih problema, sve je prošlo u redu, jedno veliko iskustvo za nas. Mi radili smo na obezbjeđenju baze kampa Bastion. Svi pripadnici ostalih multinacionalnih jedinica su nas veoma dobro prihvatili, sarađivali su veoma dobro sa nama, uzvratili su im tako isto u mjeru, svi su nas hvalili. Radnici uništenih firmi sa područja Tuzlanskog kantona ponovo su se okupili pred zgradom kantonalnog suda u Tuzli. Ističu da su im isplate za ostalih plaća te uvezivanje radnog staža i dalje gorući probleme. 20 radnika firme Gredelje Revom iz Dobošnice danas su stigli pješice u Tuzlu gdje su se pridružili ostalim radnicima na protestu ispred suda. Noć će provesti ispred zgrade kantonalne skupštine. Krenuli su pješke iz tog razloga što više sindikalna organizacija nema više nikakvih sredstava, niti ko želi da nam pomogne da izganjamo svoja radnička prava. Čak i od opštinske strukture, kantonalne strukture, menadžmenta preduzeća, sindikata i vrha. Niko nam nije htio da pomogne i mi smo se odlučili na ovaj korak gdje idemo ispred suda i idemo poslije toga ispred skupštine gdje ćemo tu i prenoćiti i sutra dočekati mirne proteste ulicama grada Tuzle. Mi očekujemo da u našoj ovoj lijepoj državi zavlada zakon, red i mir, da radi s pravosuđa, da radi, konačno da radi svoj posao. Radnici uništenih firmi od suda u Tuzli traže da se ubrzaju procesi koji se vode protiv poslodavaca koji su uništili tuzlansku privredu. Imamo tužilaštvo koje apsolutno ništa nije uradilo. Imamo ogroman privredni kriminal. Niko nije procesuiran. Mi nemamo jednog Sanadera, mi imamo u BiH stotinu Sanadera. Niko nije procesuiran. Zašto? Zato što je politika upetljala svoje prljave prste u sve segmente, znači i u sudstvo i u tužilaštvo. U svemu je politika kod nas. Ako vam kažem da 1000 ljudi steklo pravo za penziju, a nije ostvarilo, ko je tu kriv? Svi redom. Tužilaštvo i sudovi što nisu procesuirali ljude koji su nelegalno uzeli imovinu tuđu, onda vlast koja im je to dozvolila ljudima, agencija za privatizaciju.
Radnici su zasutra najavili masovni protest, šetnju kroz Tuzlu od zapaljene zgrade vlade pa do gradskog trga. Na protest su pozvali sve obespravljene radnike, ali i premijera kantona zajedno sa načelnicima općina. Vijesti iz svijeta. U Ukrajini je i dalje napeto stanje. Ukrajinska vojska je u stanju borbene spremnosti. Sa druge strane, padaju zgrade regionalnih i lokalnih vlada na istoku, a strahuje se i od moguće ruske invazije. Ukrajinska vojska je u stanju pune borbene spremnosti zbog prijetnje od ruske invazije. Vršilac dužnosti predsjednika Ukrajine Aleksandar Turčinov priznaje da vlada u Kijevu ne može da stavi pod kontrolu situaciju na istoku zemlje. Turčinov je ranije na istok Ukrajine poslao vojsku u takozvanu antiterorističku misiju, što je izazvalo revolt proruskog stanovništva, a na granice sa Ukrajinom dovelo ruske vojne trupe. I nije tajemnica što... Želio bih da ponovo pričamo o stvarnoj opasnosti od kontinentalnog rata Ruske federacije protiv Ukrajine. Naše oružane snage su stavljene u stanje oružane pripravnosti, ali kako bi imali stvarnu mogućnost da se odupru, svi regioni moraju biti uključeni u proces. Osim vojnim putem, ukrajinska vlada pokušava diplomatskim putem da riješi krizu na istoku. Ministar vanjskih poslova Ukrajine Andrej Deščica sastao se sa šefom austrijske diplomacije i generalnim sekretarom parlamenta Evrope. Od ključne je važnosti da se sprovede Ženevski sporazum. Mi cijenimo korake koje ukrajinska vlada pravi. Nadamo se da će i Rusija učiniti što je do nje, a naoružani separatisti moraju odmah da oslobode taoce. Iako se na web sajtu ukrajinske vlade ranije danas pojavilo obavještenje da će se večeras u Kijevu održati vježba ukrajinske vojske, do toga neće doći, saopštili su zvaničnici. Južnokorejci još uvijek odaju počast nastradalim studentima sa potonulog trajekta. Preživjeli se, još nisu oporavili od šoka, ali su ipak mnogi od njih napustili bolnice i nastavili kućno liječenje. Za to vrijeme vlasti pokušavaju preuzeti sve kako se slična situacija ne bi ponovila. Bolnica će nastaviti da brine o učenicima i njihovim starateljima i poslije njihovog otpuštanja iz bolnice. To ćemo raditi zajedno sa školskim programom za psihijatrijsku pomoć. Pozvali smo vas, stručnjake, na ovaj okrugli stol da ponovo razmotrimo situaciju i razmislimo još jednom kakve su mogućnosti za poboljšanje situacije ili da pronađemo nove postupke. Osjetili smo potrebu da okupimo mudro stručnjaka iz svakog sektora. 10 osoba je poginulo u nizu eksplozija u skladištu municije na istoku Sibira. Zbog požara je oko 400 osoba evakuirano iz obližnjih sela, a zatvorena je i transsibirska željeznica. Do požara je došlo kada se požar iz obližnje šume proširio na skladišta oružja i municije. Vatra je potpuno ugašena. Depo municije i skladište goriva ne predstavlja opasnost za stanovnike ili bilo koga drugog. Naravno, pomoći ćemo ljudima, utvrdit ćemo štetu, pronaći ćemo porodice žrtava, pomoći ćemo onima koji su izgubili bližnje, ali i onima koji su preživjeli, a čije su kuće oštećene.